A, mi sada prelazimo na pitanje naše publike. Hajde da čujemo koje to pitanje Filip ima za Auroru. Filipe? Hola, hola todos. Zanima me koliko se španski jezik danas menja i koliko prima utice drugih jezika, na primjer engleskog. Mm -hmm. Hola, Filip. <laughs> Naravno da, da španski jezik e puno se menja u posljednje vreme, eh, posto stalno smo, eh, eh, mislim, uvezi tehnologiju kompjuterima, to znači da sada mi je svaki dan koristimo reći eh, kao, na primjer, ne znam, spam, influencer, eh, e-mail, to su reći da pre 15 godina sigurno nismo koristili toliko, tako da jeste, naravno se jesike se... Da, i zbog mm. engleskog pogotovo. Mm -hmm. U isto vreme ne možemo da, da zaboravimo, na primjer u Americi, tamo živi dosta ljudi ko, ko pričaju španski mm -hmm. i oni stalno e, koriste mešavina španski i engleski. Mm -hmm. Tako da i španski ima utjecaj od engleski i engleski ima u isto vreme uticaj od, od španski. To, to su ta je. lepe strane globalizacije. Tako je. I sad, negdje sam pročitala da španski jezik na nekom nivou može da se savlada za nekih šest meseci, 24 nedelje. E sad, jeste naravno individualno, ali da li bismo recimo za te 24 nedelje mogli da pročitamo knjigu na originalnom španskom jeziku ili da pogledamo film bez prevoda ili ipak ne? A uh, ja bih rekla, uh -huh. nažalost, uh -huh. da, da nije to tako. Kažem, nažalost, u isto vreme, kažem, hvala Bogu da mi profesorima ne ostajemo bez pozla. Uh -huh. <laughs> ali, e, da, kad... kad pričamo o učenju e, jezike, ne samo španski, ali bilo uh -huh. koji jezik, e, vreme je mnogo bitno potrebno je vreme, naravno. To je, na, na primjer, kao kada trčimo maraton. Uh -huh. eh, treba da trčimo svaki dan pomalo. Uh -huh. eh, I isto, isto je kada učimo jezike. Eh, posto nije isto, mislim, šta znači da znamo jedna jezik? samo da možemo da gledamo film i da razumemo mm -hmm. e, ili da možemo da se komuniciramo u taj, u taj jesik. To, to je druga priča i, i naravno kad, kad pričamo od čitanje Vargađosa mm -hmm. e, ili, mm -hmm. ili Markesa, treba Aha. vremena. Mm -hmm. Treba, <laughs> dobro, tu treba biti strpljiv i uporan. Vred, Tako vjerovatno. je. Tako Hvala je. vam puno. Idemo dalje sa pitanjima publike. Daniela ima pitanje za Anu. Daniela, izvoli. Pozdrav. Koje su prednosti učenja jezika u zrelijem dobu? Može li se savadati podjednako dobro kao i da smo počeli u osnovnoj školi? Mhm. Uh -huh. Svakako, jedno i drugo imaju svoje prednosti. A, mislim da apsolutno ne možemo nadoknaditi ono što imamo u, u mladosti i u najranijim godinama kada mozak ima određeni plasticitet koji se prilagođava jeziku koji upija i to učenje je vrlo implicitno i, i vrlo a, posredno u smislu da a, mi smo... Mi smo utopljeni u taj jezik kao mali i to ništa ne može nadoknuti u zrelim godinama. Ali ja bih rekla da opet u zrelim godinama nije nemoguće savladiti jezik s obzirom na to da zrelost sa sobom donosi odgovornost i savjesnost u učenju, marljivost na kraju i ona ne može da bude potpuno... To ne može, ne može usvajanje biti na isti način, ali opet Uh -huh. nije nemoguće ništa. A što se dešava recimo tu sa stručnom terminologijom, stručnim terminima, uopšte jednom stručnim delom jezika? Da li to opet starije generacije mogu da usvoje? Naravno, da. Starije generacije, kad neko već nakon završenih studija, recimo, počinje pričam o tim nekim zrelijim godinama, kada, kada već nakon 25. godina čovjek ulazi u, u učenje jezika, on je već usvojio neku vrstu načina učenja jezika. On je već upoznat sa pojmivama kao što je, ne znam, nastavak za oblik ili neke gramatičke stvari s koje onda, na primjer, profesoru olakšavaju da on svoj taj stručni aspekt i stručno poznavanje možda primeni. Na kraju krajeva postoje i ljudi koji su izuzetno zainteresovani mm -hmm. za gramatiku kojima se tokom školovanja probudila strast. Mm -hmm. Tako da i to takođe ume da olakša Uh, učenje. Eto, neka to bude vetar u leđa za sve starije generacije koje bi možda htjela da uče. apsolutno. Hajmo da zaključimo ovu našu priču. Iz vašeg iskusa, evo, možete prvo vi, Aurora. Šta biste rekli, zašto je ta međukulturna razmena i učenje jezika važna? Mnogo meni se zvidja ova, ova vaše poslednje pitanje. Mm -hmm. Zato što mene je učenje jezike mi je dovelo u Srbiju. Sada imam mm -hmm. i moja porodica ovde. Mm -hmm. Tako da m, ja bih rekla da sam postala e, više tolerantna, da sada imam a, e, više razumevanju i postovanje prema, prema drugima. Uh -huh. I to su um, važne vrednosti da hoću i ja da prenesem mojoj deci, naravno. Uh -huh. Uh -huh. Tako da ja uvek kažem da <clears throat> ljudi ko, ko imamo, ko, ko živimo eh, između dve kulture, da imamo sreću, imamo bogatstvo i da moramo da koristimo ta, ta sreća, da, da budemo bolje osobe. Da divno, da li biste dodali nešto? Apsolutno, <laughs> se slažem sa Aurorom i pored toga takođe treba istaći da svet bez međukulturne razmene ne postoji. Mm -hmm. To je neminovan deo života. Mm -hmm. Tako da izolovati se od toga, isključiti se od toga i e, zanemariti taj aspekt života, znači osiromašiti sebe za čitavu jednu perspektivu koju mm. možemo da imamo. A greo to da ostanemo siromašni, bar intelektualno i duhovno. <laughs> Hvala vam puno što ste bile gošći studija znanja. Fala é vamo na posição